Pirotski radnički je 4 utakmice u nizu bez pobede. Lošu seriju Beli će pokušati da prekinu na gostovanju u Leskovcu ekipi Sloge. Trener našeg tima Marko Vidović ističe, šest stručnog štaba našeg tima Marko Vidović ističe da je radnički favorit u ovom susretu, ali da njegovi puleni moraju ozbiljno da shvate protivnika. Mi imamo 4 utakmice bez pobede i mislim da je to preduga serija bez obzira na rang takmičenja, ali za radnički, da li igra u ovoj ligi ili igra gore. Sad reći da nismo favoriti u odnosu na ekipu Sloge bilo bi besmisleno, međutim, s obzirom na vremenske uslove, s obzirom na uslove tamo igranja i terena, mislim da pre svega treba da budemo na 100%, da mogu reći slobodno i ponovimo onaj pristup koji smo imali protiv Vlasine, s tim što moramo naravno biti efikasniji, moramo biti ubojitiji i probati da nesemo 3 godine. Vidojević očekuje najviše od onih najiskusnijih. Ako se oni pod znacima navoda probude, radnički će biti bliži bodovima, a kvalitet je sigurno na strani našeg tima. Mislim da imamo kvalitet više od Sloge, ali opet moramo biti svesni da je svaka ekipa maksimalno motivisana kad mi dolazimo, da je to ekipa koja se bori negde za opstanak i da će sigurno njima svaki bod da znači. Međutim, to su utakmice u kojima je ključ svega go na vreme i onda neka kontrola, onda taj protivnik dobija, ta utakmica dobija drugu dimenziju, protivnik je svestan protiv koga igra, međutim, kažem, sve je to lako ovdje ispričati, a mnogo teže realizovati. Golman Nikola Stepanović također se slaže da su Beli veliki favoriti u ovom susretu, veruje u pobedu. Ove godine radnički svaki vikend igra na 3 boda i mi ćemo, naravno, sa nekom dozom odgovornosti preuzeti ulogu favorita. Bez obzira na poziciju Sloge na tabeli, mi smatramo da radnički treba da bude na vrhu. Daćemo sve od sebe da to tako i bude. Kiša u redu, možda malo lošiji teren. Svi uslovi će biti podjednaki kako nama, tako i njima. Tako da nećemo tražiti neki vid alibija u tome. Idemo na pobedu. U tim se vraćaju Kamenović i Novak Petrović, ali pitanje da li će biti u timu u Leskovcu. Utakmica Sloga radnički igra se sutra od 15 sati.